Fidel Castro je kubanski Sveti Sava. Šta vezuje Svetog Savu i Fidela Castra? Akt oslobađanja iz bogate porodice i poistovjećenja sa svim onima koji žive u neimaštini, a žele da urede svoje društvo na bolji način. Istini za volju, Sveti Sava je bio dio srednjeg vijeka, a Fidel Castro, odnosno opšte Španci ili ljudi koji govore hispano jezike, su naseljavali ta ostrva u 15. i 16. vijeku, odnosno 17. kada je zapravo otkrivena Amerika. Fidel Castro je dio mog djetinjstva. On je uveličao to djetinjstvo upravo idejom pravdoljublja, idejom ljubavi prema otadžbini i otpora svjetskom žandarmu koji je zapravo iz perioda srednjeg vijeka, kad je otkrivena Amerika, odnosno kraja srednjeg vijeka, od konkvistadora do bijelih ubica, zapravo učinio je jedini on zapravo da jedna država postane uzor za odbranu lokalnog stanovništva od internacionalne zavjere koja je u toku bila i koja je sad opet aktivna. Njegova pozicija bogatog čovjeka iz porodice koja je bila trgovačka i zamjena za borbu za pravdu i oskudnost u životu, gotovo monašku, često me dovodi u jednu paralelu koja je između početaka hrišćanstva i same ideje komunizma je zapravo nekad nesreća, a nekad jedina moguća paralela koja postoji. Dakle, monaštvo Castra ili, kako bi rekao, oskudica u kojoj je živio, bila je parametar za ljude koji su diljem svijeta bili njegovi navijači ili su razumijevali da je to bio jedini mogući način da se napravi veliki otpor onima koji su kolonizovali svijet.